Od 8. do 10. decembra na Otvorenom univerzitetu se održava prva regionalna konferencija mehatronika u praksi i obrazovanju. U okviru projekta saradnje u cilju razvoja zajedničkog studijskog programa iz mehatronike su finansiranog od strane Evropske unije u sklopu IPA programa Mađarska Srbija. Nosilac projekta je Visoka tehnička škola strukovnih studija Subotica, mađarski partner je Viša škola iz Kečkemeta, a pridruženi partner Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, upravu i nacionalne zajednice. Ovaj IPA projekat je nastao kao težnja Više tehničke škole u Subotici i Više tehničke škole u Kečkemetu sa ciljem da se uspostavi jedan novi savremeni smer i na jednoj i na drugoj školi, naročito u kontekstu jezika na kome se vrši nastava na Više tehničkoj školi, jer kao što je poznato, više od 50% upisanih studenata je sa mađarskog jezičkog područja, a škola paralelno obavlja nastavu od početka pa do kraja do diplomiranja na oba jezika. To je jedan od razloga da smo ušli u saradnju sa mađarskim partnerom, jer dobijamo literaturu, imamo određena evropska iskustva sa njihove strane što nama dobro dolazi i iskustva što se tiče vođenja ovih projekata. Inače, ovaj projekat je po svom trajanju u trajanju od 17 mjeseci i nosilac celog projekta je Više tehnička škola u Subotici. Krajnici ovog projekta jeste da se dobije od srpskih vlasti akreditacija programa i na kraju dozvola za držanje nastave od pokrajinskih organa. Mi smo sada u situaciji da otprilike za dve nedelje predajemo akreditacijski materijal i očekujemo da će negdje na proleće već zakonski određen postupak biti odrađen i da na jesen možemo da počnemo sve. Mehatronika je inače jedna oblast koja je postojala i do sada i sastoji se iz mašinstva, iz elektrotehnike, iz informatike, zove se mehatronika. Znači, današnji inženjeri savremeni su takvi koji ne mogu da budu samo specijalisti za jednu oblast, nego moraju da poznaju i druge oblasti i zato uglavnom u svakoj državi, i u Mađarskoj, i kod nas, i u Hrvatskoj, i uglavnom u svetu je tendencija da se deo obrazovnih procesa na višim školama, fakultetima i mehatronički obrađuje kao oblast. Nosioc i odgovornost za projekat snosimo mi. Da li se ovakvi projekti mogu sprovoditi i u regionu, recimo kada je u pitanju Hrvatska? Postoje regionalizacija za ovaj deo, je regija tu negdje do Sente, sada ne budem mnogo precizan, ali postoje određene regije saradnje između prekograničnih, znači recimo Mađarska, Srbija, Srbija, Rumunija, Srbija, Hrvatska i u okviru toga se može i konkurisati.